Pod pokroviteljstvom Mešihata Islamske zajednice u organizaciji Centra za humanitarni rad Hajrat, predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić u pratnji direktora Hajrata Mirsada Efendije Bećirovića prisustvovao je podjeli bajramskih hedija sandžačkim jetimima. Predsjednik Mešihata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić istakao je da je Mešihat Islamske zajednice uvijek tu za ove mališane te da se zajednica ponosi njima. Ponosimo se da možemo da pomažemo koliko je to u našoj mogućnosti. Neki drugi rade rad reklama, a mi radimo rad Božjeg raziluka. I nama treba Božja milost i Božja pomoć. I najsretniji smo kada možemo da budemo od koristi i pomoći drugima. Evo, ova dječica su naš ponos i beričet. Zahvaljujem se Mirsad Efendi i njegovim saradnicima. Zahvaljujem se i vama. Mi se ponosimo sa svima vama. Mi smo vaši, vi ste naši. Zapravo, ovdje imajte slobode, kako sam to uvijek isticao, da se uvijek obratite, da breme i teret koji nosite zajednički podijelimo. Allah vas sačuvao, nagradio, da ako Bog da, se viđamo u zdravlju, beričetu i Božjem blagoslovu. Direktor CHR Hajrata Mirsad Efendija Bećirović zahvalio se partnerskim humanitarnim organizacijama i pojedincima iz Sandžaka i dijaspore, što su od prvog dana dio projekta stipendiranja sandžačkih jetima. Oko 250 stipendija ćemo uručiti. Kako stipendija, tako ćemo uručiti isto i bajramske paketiće za jetime, za djecu koja su ostala bez jednog ili oba roditelja. Inšala, mi ćemo prisustovati danas to i podijeli. Koristim ovu priliku da mu bare klišem Bajram, dolazi nam za koji dan. Bajram Šerif Mubarek Olsun svim muslimanima ovdje u Sandžaku i dijaspori u cijelome svijetu. Molim Allaha Dželešanu da olakša našoj braći muslimanima u Palestini, u drugim mjestima, da Allah dragi podari kolajluk, inšala da ovaj Kurban Bajram provedemo onako kako će Allah Dželešanu biti zadovoljan, uz žrtvu koju prinosimo Allahu Dželešanu, to jeste klanje kurbana. Koristim ovu priliku da se zahvalim humanitarnim organizacijama koje pomažu i rad kuhinja i Hajrat u cjelokupnom našem radu, isto tako posebna stavka su jetimi. Pa koristim ovu priliku da se zahvalim prije svega humanitarnoj organizaciji Er-Risk iz Beča, koji svakog mjeseca stipendiraju oko 100 djece. Isto tako humanitarnoj organizaciji Džumretan iz Dortmunda, humanitarnoj organizaciji Bošnjaci Frankfurta iz dijaspore, kao i uključio se i džemat Gazi Isabek iz Luksemburga, džemat Eš, džemat Leipzig, kao i pojedincima iz Sandžaka iz dijaspore. Molim Boga dragog da ih nagradi, da im podari svaki hajr i svaku sreću. Temu dana pogledajte večeras na Sandžak televiziji.